Ljudi moji, čekanje je gotovo. Nakon meseci nagađanja i glasina, zvezde Granda se vraćaju na male ekrane. Nova 19. sezona već je krenula sa snimanjem u Grand studiju na Košutnjaku, a prva epizoda biće emitovana 20. septembra na Prvoj televiziji. Ono što najviše intrigira publiku jeste sastav žirija, a ove godine on je moćniji nego ikad. Za kandidate će odlučivati Ana Bekuta, Ceca, Snežana Đurišić, Aleksandar Milić-Mili, Đorđe David, Dara Bubamara i Dragan Kojić-Keba. Pored njih, važnu ulogu ima i produkcijski žiri na čelu sa direktorom Granda Goranom Šljivićem i Vojo Nedeljkovićem. Posebna pažnja posvećena je i sceni. Futuristički dizajn, LED ekrani i efekti koji obećavaju pravi spektakl, možda i najatraktivniju sezonu do sada. Dakle, datum je zakucan. 20. septembar, Prva televizija. Spremite se za nove glasove, nove talente i nove estradne ratove pred kamerama.